Tradicija negovanja narodnog stvaralaštva traje već 15 godina u selu Dobrača, kada se okupljaju kulturno-umetnička društva iz tog, ali i drugih mesta Šumadije, čitaju se zdravice i predstavlja se poezija. U ovom selu kažu da im je cilj da se narodno stvaralaštvo prenese mlađim generacijama. Dobračani dani se održavaju 15. put. Imamo kulturno-umetničke grupe, imamo glumce, pesnike, i svake godine u ove dane održava se Dobračani dani u znak sećanja na našeg Jovu Dobraču. Tu su dolaze grupe iz više sela. Ove godine na Dobračinim danima nastupile su pevačke grupe iz Mrčevca, Knića, Rudnika i sela Domaćina. Održavamo ovu tradiciju i da se nastavi ovo i da omladina podržava ovu našu pesmu, našu muziku, a ne da ide za drugim pesmama i drugom muziku. E to je bitno i da se čuva naš kraj. Očuvanje tradicije izvornog umetničkog stvaralaštva, ali i uključivanje mladih u ovakve događaje, jedna je od glavnih ideja vodilja organizatora. Pa godinama se održava ova manifestacija i mi se trudimo da to i dalje bude, da održavamo to, da se skupimo, da se čuje izvorna muzika, da omladinu malo vratimo na te naše korene, da vide šta je izvorna muzika, da i oni učestvuju i da se pridruže starijim ljudima koji pevaju tu muziku. Ovogodišnji Dobračini dani bili su u znaku očuvanja narodnog govora, pismenosti, a organizatori očekuju da će narednih godina biti više učesnika. Da manje piju, da žene ne biju.